Prvo sam posjetio hotel Ružu, koja je po meni vjerovatno najbitniji projekat za Mostar nakon obnovljenog starog mosta Jerče. Dati, dakle, podići na jedan novi nivo, znači nešto Mostaru kad je turistička ponuda u pitanju, što do sada nije imao. Malo kasnije u završetku radova, jer je povećan gabarit i povećan je standard koji je planiran s obzirom na budućeg operatera hotelskog. Ali evo, mislim da ćemo imati završeno do polovine ove godine i da će ona ponuditi 200 do 250 novih radnih mjesta. Sa SDA-ovcima ovdje u Mostaru, dakle, ljudima s kantonalnog nivoa, sa gradskog nivoa, sam razgovarao o situaciji u Bosni i Hercegovini, o situaciji u Mostaru, razmijenili smo informacije. Stvari se postepeno, nedovoljno brzo, ali postepeno popravljaju i u Mostaru i u Bosni i Hercegovini. Evo, može jedna pitanja. Pa evo, kako gledate Mostar, mislim, baš? Pa evo, imao sam priliku čuti da će kantonalni budžet prvi put probiti cifru od 200 miliona, će biti povećan za nekih 5-6%. Dakle, Mostar prati opšte trendove. U drugoj godini je to porast i GDP-a, industrijske proizvodnje i tako dalje, da nabrajamo nekih 4-5%. Dakle, krećemo se u pravom smjeru, samo treba to sve ubrzati. Imamo neriješeno pitanje izbora u Mostaru, statuta Mostara. Ima li tu neki pomak? Pa je tu. Za sada nema. I ne treba očekivati od Bošnjaka da stalno oni budu ti prvi koji kreiraju rješenja. Znamo šta su Bošnjaci u Mostaru prošli prije 25 godina. Znamo da su imali i rotaciju gradonačnika koji im je neko u jednom momentu uzeo. Znamo da im je nametnut statut od strane visokog predstavnika. Znamo da je njihovu poziciju degradirao ovaj Ustavni sud svojom odlukom. Prema tome neko ili drugi potrudi da da rješenje koje će ih voliti. Dobro.